Dobro, dobro, sad drugi. Sada je ovo devojčici. Ajde, uzmi pa ti pa udari, Sara. Evo uzmi ovaj, uzmi pa udari. Udari ga sa strane, nemoj od uzgore, nego sa strane. Jako, jako, jako. Ne znam. Dobro. Ajde, Stefan. Ajde, Stefan. Mark. Ajde, Mark. Ajde, Mark. Marko će ga izgruva dobro. Udaj Marko. Udari. Ja se držam. Udar. Udar, ja. Dobro je, daj još jedno. Još jedno. Još jedno. Dobro, ne može. Dalje. Sad će ovo naša devojčica. Samo pomeri se, Sara, da te ne udare. Ajde, Ne može da... Ajde, daj. Jak. Dve ruke, dve ruke. Drugu stranu. Bravo, daj. Daj zeti sad. Zeti, pa Filip, pa onda ove. Bravo. Daj Filip. Ajde, Filip. Bravo. Zaustavi ga, evo. Bravo. Bravo. Samo da neko Samo zaustavi ovaj. Sačekaj da stane. Možda Arijana. Baš. Bravo.